U organizaciji predškolske ustanove Zrenjanin u Narodnom pozorištu Toša Jovanović održana je tradicionalna manifestacija muzičko-dramska smotra. Mališani su zajedno sa svojim vaspitačima kroz pesmu i igru pokazali šta su naučili tokom školske godine. Ovakve aktivnosti i smotre prilika su da se podstiče stvaralaštvo, afirmiše i unapređuje rad sa decom. Deca su na današnjem nastupu izvodila isključivo dramske tačke, a najbolja dramska tačka predstavit će predškolsku ustanovu Zrenjanin na festivalu koji će biti održan u Smederevu. Kao što ste imali prilike da čujete i da vidite, 12. smo otvorili muzičko-dramsku smotru u Kulturnom centru, koja je tradicionalno održava se dugi niz godina. Učestvuju deca iz skoro svih vrtića predškolske ustanove Zrenjanin. Još što mogu da kažem, da smo imali 12. što se tiče muzičke smotre u Kulturnom centru, imali smo goste iz predškolske ustanove iz Lajkovca, koji su isto imali i izveli svoju tačku. Posle smo sa njima nastavili druženje u vrtiću Maslačak i upriliči im jedan ugodan i lep boravak u našoj predškolskoj ustanovi, a samim tim i u gradu Zrenjaninu. Što se tiče muzičko-dramske smotre, imamo prilike sada, odnosno imate prilike da vidite da se održava dramska smotra u pozorištu i najbolja dramska tačka će predstavljati predškolsku ustanovu Zrenjanin na dramskom festivalu koji se održava maja meseca u Smederevu. Još što želim da kažem, a to je što se tiče muzičke smotre, odnosno muzičke tačke, pre nekoliko dana deca iz vrtića Leptirić i Maslačak su predstavljali predškolsku ustanovu Zrenjanin na muzičkoj smotri u Smederevu i dobili su specijalnu nagradu za horsko izvođenje. Ja sa ovom prilikom zahvaljujem puno i deci i kolegama vaspitačima i želim da im čestitam na ovom lepom i velikom uspehu za sve nas, pogotovo za našu decu. U prepunoj sali Narodnog pozorišta publika je uživala u raznovrsnim dramskim tačkama, a talentovani i maštoviti mališani uživali su u pesmi, igri i plesu.